Služba zaštite i spašanja glavnog grada spremno očekuje požarnu sezonu. Ovog ljeta smo, pored redovnog sastava naših pripadnika, angažovali i sezonce koji će takođe pokrivati tokom požarne sezone određeni dio teritorije glavnog grada. Ono što je zaista dobro jeste da smo u samoj pripremi požarne sezone odradili jedan veliki posao kada je u pitanju i hidranska mreža i kada su u pitanju javna preduzeća, kada je u pitanju konkretno čišćenje brda Gorice. Pripadnici su u saradnji sa ostalim gradskim službama odradili kompletno čišćenje, uklanjanje zaostalog materijala, biljnog materijala koji je stradao u prošlogodišnjem požaru. Ono što su noviteti u radu službe jeste da ćemo vrlo brzo dobiti najsavremeniju i najmoderniju opremu kada je u pitanju lična zaštita oprema, odnosno odijela za prilaz vatri. Takođe očekujemo i dolazak jednog vozila za saobraćajne nezgode, odnosno za vozilo za brze intervencije koje će služiti za tehničke intervencije i za saobraćajne nezgode. Pored ovih vozila, naravno, izvršili smo i nabavku određene opreme koja se konkretno tiče zaštite od požara, tako da zaista mogu reći da ovu sezonu dočekujemo spremno i da ćemo kao i u prethodnom periodu dati maksimum, a sve u cilju očuvanja prije svega javnih površina i svih onih dobara, prirodnih dobara koji se nalaze na teritoriji glavnog grada.